Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj, tokom prva tri mjeseca evidentirana su ukupno 233 krivična djela, što je za 6% manje u poređenju sa istim periodom ranije. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela iznosi 79,5%. Evidentirane su 43 krađe i 59 teških krađa. Kako je rečeno, nije povećan broj krađa od kada je na snazi vanredno stanje. U periodu kako je proglašeno, znači vanredno stanje na teritoriji Republike Srpske u području grada Doboja nije bilo provala u bilo koju vrstu objekata, znači ugostiteljske ili trgovinske objekte na području grada. Tokom prva tri mjeseca 2020. godine dogodile su se 203 saobraćajne nezgode, što predstavlja smanjenje za 13% u poređenju sa istim periodom prošle godine. Najčešći uzroci saobraćajki bili su strana kretanja, neprilagođena brzina, dok su u 20 slučajeva saobraćajnu nezgodu prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola. Evidentirane su dvije saobraćajne nezgode sa smrtnim posljedicama, dok ih nije bilo od kada je proglašeno vanredno stanje. Smanjen je, znači, apsolutno i broj saobraćajnih nezgoda, obzirom da je smanjen i intenzitet saobraćaja, naročito noću, kretanja vozila uopšte nema. Imali smo par nezgoda sa povrijeđenim licima. Bezbjednostna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom prva tri mjeseca, ocijenjeno je na konferenciji za novinare. Evidentirano je 185 prekršaja od kada je proglašeno vanredno stanje zbog epidemije virusa korona. Od tog broja 10 prekršaja su počinila lica starija od 65 godina, a 129 druga lica koja su se kretala u vrijeme policijskog časa. 32 prekršaja su evidentirana za lica koja su napuštali mjesto prebivališta tokom vikenda, a 12 prekršaja su počinila lica kršeći mjere samoizolacije. Policijska uprava Doboje za vrijeme vanrednog stanja izdala više od 1000 dozvola za kretanje za vrijeme policijskog časa. Izdali smo ukupno 1171 dozvolu za kretanje, od tog broja se 970 odnosi na radnike Željeznice Republike Srpske, jer smo mi izdavali dozvole za sve radnike sa područja cijele Republike Srpske, i 201 dozvola se odnosi na druge građane, gdje smo cijenili da je opravdano izdavanje dozvole. Prije 15 dana na mjestu načelnika sektora kriminalističke policije policijske uprave Doboj imenovan je Predrag Lazić, koji je do tada bio komandir policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Doboj. Sada već bivši načelnik sektora krim policije Žarko Panić je pomoćnik načelnika policijske uprave Doboj.